Socijalistička partija Srbije 2018. godinu završava sa uspešno realizovanim izbornim aktivnostima i održanim izborima na nivou pokrajine kao i 10. kongresom partije. To je bio i povod da se tradicionalno u opštinskoj organizaciji u Šidu održi poslednja svečana sednica uz novogodišnji koktel, a domaćini su bili članovi iz mesnog odbora u Sotu, kaže predsednik Dragan Panić i ističe značaj proteklog partijskog kongresa. Opštinski odbor je uzeo učešće, Šid uzeo učešće na kongresu kako pokrajinskom, tako i 10. kongresu u Beogradu. Naš sekretar naše mesne organizacije je bio delegat u Novom Sadu, ja sam kao predsjednik i član opštinskog odbora bio u Beogradu. Ivica Dačić je izabran ponovo za predsjednika naše socijalističke partije i na nama je sada na opštinskom odboru da pratimo te smjernice koje nam uputi glavni odbor i tako ćemo se i mi ponašati. Održan skup socijalista u Sotu bila je i prilika da se upute i čestitke povodom nove 2019. i božićnih praznika. Ja bi u ime naše mesne organizacije SPS-a Sot svim građanima, meštanima pre svega u mesnoj zajednici Sot uputio najiskrenije čestitke povodom novogodišnjih božićnih praznika. Također i svim građanima Šidske opštine bi uputio pre svega puno zdravlja i sreće u 2019. godini. Na proteklom skupu socijalista u Sotu podneti su izveštaji o radu i realizovanim aktivnostima u 2018. utvrđen plan za narednu 2019. a podeljene su i članske kartice novoprimljenim članovima.